activist, era de mulaci pe organizația Națiunilor în Bruștoa, el în organizația care răzbie postul investit Godina în altul unui centru rar cu Ciacovțu, e deputat în postul investit Godina în Osamatru în Calpodozetnik, prvenstveno kao društveni poduzetnik, u tom kontekstu pomogao sam osnivanje više od 8 različitih društvenih poduzeća u različitim pravnim oblicima. Trenutno našu funkciju predsjednika grupe, grupa je prvi konzorcij društvenih poduzeća u Hrvatskoj, koji da pokupe različita društvena poduzeća koje djeluju u sjeverozapadnoj Hrvatskoj i obnašam funkciju predsjednika CDI